Ovako je prošle godine bilo na Lake Festu. Dobra zabava, bogat muzički program očekuje se i ovog ljeta na Krupcu. Od 8. do 10. avgusta nastupit će 18 izvođača. Četvrtak 8. avgust nastupaju Akademije, Stereo Banana, TBF, Željko Bebek, Dog Eat Dog, Nikola Vranković. Petak 9. i 8. Obdjuti, Kilo Kilo Banda, Ibrica Jusić, Bob Marž Štampa, Pankras, Prti BG. I subota 10. i 8. Aklea Neon, Kolje Grmovlasnici, Arta Lili, Kerber, Najde i Smak, Love Huntersi. Organizatori očekuju da će trodnevni festival na Krupcu dovesti desetine hiljada ljudi. Iz turističke organizacije Nikšić podsjećaju da ih je do sada bilo najmanje 100.000. Avgust je mjesec koji u Nikšiću bilježi najviši broj posjeta i najviši broj noćenja. Sigurno da je veliki razlog za to Lake Fest. Festival podržava opština Nikšić, a tradicionalni sponsor pivara Trebjesa realizovaće i ove godine povoljni prevoz do Krupca, kao i kampanje reciklaže. Svi oni koji su uzeli učešće u prošlogodišnjoj akciji i sakupili čaše i predali našem promo timu, nisu to uzalud radili, dakle prije svega festivalski prostor je bio čistiji, a mi smo od toga napravili i novu skulpturu koja će biti prezentovana na ovogodišnjem Lake Festu. Nije to samo karakterističan festival koji kvalitetnim muzičkim sadržajima i dobrim zvukom, rock'n'rollom, sve nas okuplja, inspiriše, već je to festival koji nosi poruku da jednostavno moramo očuvati prirodu. Dešava se upravo zato na prostoru koji je potpuno zelen. Cijena dnevne karte iznosi 10 eura, dok je trodnevna 25. Ulaz na kamp najvećeg rock crnogorskog festivala je besplatan.